يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. السلام عليكم dragi slušaoci i cijenjeni gledaoci, vrijeme je za još jedne ramazanske muhabete. Ovoga dana, ovog ramazanskog dana, služimo se ponovo tehnologijom i kad već ne možemo fizički zbog svih ovih dešavanja i zbog zatvorenih granica, bar ćemo ovako putem Skype-a da skoknemo ono pod znake navoda do Novog Pazara i da napravimo jedan lijep muhabet sa našim efendijom Seadom Islamovićem. Efendija Sead Islamović je imam u Hadži Mehovoj džamiji, jel tako dole se kaže, jednom od najvećih i najljepših džamija u Sandžaku, a jednom od najaktivnijih džemata na toj regiji. Efendija, eselamu alejkum i hvala vam na izdvojenom vremenu. Aleikum selam, dobro kato, Allah vas nagradio što ste me pozvali. Zahvaljujem se vama, zahvaljujem se vašem timu, selamim vas, vaš tim, vaš radio Bet, njegove slušalce. Molim Allah gospodara svjetova da vam podari hajra u ovim mubarek danima, mubarek noćima u kojima se trenutno nalazimo. Amin ako Bog da. Evo, na samom početku rekao sam na uvodu, jedan od najaktivnijih džemata na području Sandžaka. Kako to uspijevate, kako postižete i koje su to aktivnosti koje provodite sa vašim džematom? Pa eto, hvala Allahu, ova džamija, što kažu, nije davno otvorena, ali možemo reći otprilike 2007. godine džamija je otvorena i odmah smo krenuli sa tim aktivnostima. Aktivnosti imamo dosta, trudimo se i ključ uspjeha u svemu tome jeste ustrajanje. Znači, mi imamo naša sedmična predavanja, imamo naše halke, imamo rad sa djecom, rad sa odraslima, sufara za odrasle. Čak je bilo puno puta i pokretanje arapskog jezika, pokretanje hivza i tako dalje. Znači, ključ uspjeha, ko će jedan džemat da uspije, jeste ustrajnost i da čovjek ne posustane. Mnogo puta se nama dešavalo u našoj džami, kad smo počinjali sa nekim tim sedmičnim predavanjima, da nije bilo puno ljudi, nije bilo puno, znači, oni koji bi došli to da čuju, ali je bitno da smo mi ustrajali. Sad možemo da kažemo da eto, na tim našim sedmičnim predavanjima zna doći i do 500 ljudi da sluša predavanje. Ali vjerujte, znači, ključ uspjeha, oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala i ustrajnost u radu. Mašala, zaista lijepo začuti. Evo, u jeku ove pandemije koronavirusa došao nam je i Mubarek, najljepši mjesec, jel, za nas muslimane, mjeseca najviše radosti, Mubarek mjesec Ramazan. Koje su aktivnosti koje ste kao džemat provodili u vrijeme pandemije, bar kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini? Dakle, jedan dobar dio Ramazana su bili zabranjeni i namazi u džamiji i obavljanje teravih, noćne namaza, međutim, evo, hvala dragom Allahu, od neki dan ponovo možemo da obavljamo sve namaze u džamijama. Pa jeste, hvala Allahu, situacija je bila ovdje kod nas slična toj koju vi spominjete. Ovdje džamije nisu bile otvorene, mi smo se tad prebacili na online, znači rad, davu, što kažu, imali smo predavanja aktivno, čak smo imali i mekte preko online s djecom, znači imamo programe koje smo koristili, djeca su mogla da se preslušavaju, mi smo bili u kontaktu s džematijama na takav način. Većinom naš taj neki džematski rad prebacili smo na humanitarni rad, obilazili nemoćne, obilazili stare, obilazili one kojima je pomoć bila potrebna sa svih strana, tako da smo tu, znači, iskoristili tu priliku. Mogu vam reći da ovaj Ramazan nekako me vratio davne 95. godine
kad sam ja još prije nego krenuo u medresu, bio muezin u jednoj džami, tad sam bio 7. ili 8. razred osnovne škole, pa sam išao dosta daleko i onda kad bi otišao tamo da klanjam akšam, ja bi predvodio, ko eto mališan, nije bilo tad dovoljno i mama nije bilo tu, ja bi predvodio akšam namaz i onda bi sjeo sam u toj džami i stario i čekao jaciju namaz. Takav je slučaj bio i ove godine, pa sam se posio dođem sam u džemat, nigdje nikog nema, znači džamija faktički samo ja, na akšamu nikog nema, drugo pa sjetim tih godina kako je to nekad bilo. I eto, pored svega toga što je nekako bilo, bile su nam džamije zatvorene, ali nisu nam mogli, što kažu, zatvoriti ni naše Kur'ane, nisu mogli zatvoriti naša srca, ni naše ibadete ostale koje smo mi provodili u našim kućama. I vjeruj da ima plodova i bilo je lijepih trenutaka i u tom periodu. Efendija, što za vas predstavlja mjesec Ramazan? Znate kako, Ramazan je posebna prilika da vjernik se obnovi, da obnovi svoj iman, da obnovi svoj duh, da čisto što kažu obnovi i svoje tijelo u tom fizičkom smislu. U svakom smislu Ramazan je za nas obnova. Mi se sad trenutno nalazimo u posljednjoj trećini Ramazana, kao što znate, i posebno trebamo staviti sad akcenat na ovu posljednju trećinu Ramazana, da vjernici iskoriste ovu posljednju trećinu. Jer vi znate da je u njoj Lejletul Kadr koja je bolja od 1000 mjeseci gdje nema te noći. Samim tim, kad govorimo o zbog čega je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i dao da bude ova posljednja trećina Ramazana najbolja. Kažu islamski učenjaci, to je baš zbog toga jer Allah je mogao da to bude u prvoj trećini Ramazana Lejletul Kadr. Ali kaže, ljudi bi to iskoristili odmah i onda ovo ostalo od Ramazana ne bi dolazili. Nego bi rekli, ne, mi smo bili na Lejletul Kadr, mi smo završili naše i onda nas više ne bi interesovalo. A ovako ne, nego Allah subhanahu wa ta'ala odlučio da prva trećina Ramazana, ono čovjek uđe svež, nekako uđe, još ima snage, nije se umorio od posta, nije mu znači otežalo i onda nekako prođe brzo ta prva trećina. U prvoj trećini mi se malo, što kaže ono, insansko tijelo, ulijeni se insan, teško, malo glad, sve to, dug dan, sve. I onda dođe posljednja trećina, znamo, velika nagrada i ponovo krenemo da se aktiviramo se, znači od početka, kao ono pred cilj kad trebaš uložiti znači svoju energiju i doći do cilja. E zato uzvišeni Allah je baš odredio da ta Lejletul Kadr bude u posljednjoj trećini da bi ljudi nastavili, aktivno nastavili da rade ono što on subhanahu wa ta'ala traži od njih u tom mjesecu. Koji su to posebni ibadeti koji bi onako vi izdvojili i preporučili ljudima u ovoj posljednjoj trećini mjeseca Ramazana? Znate kako, eto hvala Allahu, to su ustaljeni ibadeti, još samo pored toga treba znači dodati još neke određene stvari. Kad kažem ustaljeni ibadeti, na prvom mjestu tu nam je znači post, moramo postiti. Na drugo, to je stroga obaveza da Allah spantala kao u cijelom Ramazanu, moramo u posljednjoj trećini. Tu nam je namaz, koji su 5 dnevnih namaza i džuma koju moramo znači obavljati redovno. Ne smijemo, kod nas u našem narodu, malo ljudi nekako su pomiješali neke stvari, pa onda više vole klanjati noćni namaz nego dnevne namaze. A vi znate da noćni namaz je nafila, noćni namaz je dobrovoljni namaz, ako ga čovjek ne klanja neće biti kažnjen, on će samo biti nagrađen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dok s druge strane imamo 5 dnevnih namaza, ako ih čovjek ne klanja on je u velikom riziku, zaslužuje kaznu Allaha subhanahu wa ta'ala, znači on već čini grije koji ne bi smeo činiti. Stoga kažemo, insan treba prvo da se pozabavi sa 5 dnevnih namaza, a onda ako Bog inšala da pojača sa nafilama. Tu imamo i posebno, Allahov poslanik kad ga je Aisha radijallahu anha jednom prilikom upitala, Allahov poslaniče, šta ako ja osjetim kad je Lejletul Kadr? Znači ako ja osjetim kad nastupa Lejletul Kadr, šta da kažem ja Allahov poslaniče u toj noći? Pazite, Allahov poslanik je mogao da kaže, Aisha klanjaj 100 rekata, klanjaj ne znam ti toliko rekata, klanjaj toliko, nije to uradio Allahov poslanik, nego kaže Ajša reci, znači uputi dovu. I to pazite koju dovu, nije uopšte dova bila neka previše duga, nije uopšte bila dova neka da čovjek kaže ja ne znam tu dovu, ja je ne mogu naučiti, ja je ne mogu izgovoriti, nego je to dova koja je itekako lahka, nema možda što kažu, eto nekoliko riječi, kaže Allahov poslanik reci o Ajša, Allahumme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Gospodaru, ti si onaj koji praštaš, voliš da praštaš, pa mi oprosti. Pazite, znači sa toliko riječi,
sa tom dovom čovjek može da obuhvati velike blagodati i da zasluži, što kažu, tu ljepotu i nagradu te noći. Također, o stvari koje čovjek treba još da povede računa jeste i dobrovoljna sadaka ili na prvom mjestu davanje zekijata. Mi u ovom posljednjoj trećini Ramazana izdvajamo zekijat, zato što u Ramazanu svako djelo posebno se nagrađuje i posebna mu je vrijednost. Toga i dajemo zekijat baš tada, dajemo sadaka tul fitr i onda čovjek treba da iskoristi i to da obavi u ovoj, da izvrši u ovoj posljednjoj trećini, a također i svakodnevno, makar mali dio svog imetka da udjeli kao sadaku, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala za oprost grijeha i da mu podari nagradu ovog blagoslovljenog mjeseca. Šta je po vama, odnosno, razlog za sve te blagodati, za toliku nagradu u mjesecu Ramazanu? Pa znate kako, milost Allahova subhanahu wa ta'ala, Allah hoće da nas očisti, hoće da nas uzdigne. Allah subhanahu wa ta'ala ne želi da kažnjava ljude. Allah želi da im očisti grije i da uvede u dženet. I zato i daje posebne prilike da bi mogli vjernici s vremena na vrijeme, znači svi činimo grije, svi zapadamo u greške, da bi mogli s vremena na vrijeme da se očistimo. Zbog toga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i daje ovakve posebne prilike i trebamo da iskoristimo te posebne prilike koje su nam kao dar od Allaha subhanahu wa ta'ala. Koliko je danas zaista Ramazan, koliko Ramazan živi među ljudima i svi ti ibadeti, sva ta dešavanja, sva ta djela koja mi svi činimo u mjesecu Ramazanu, koliko su ona zaista iskrena? Da vam kažem, što se tiče iskrenosti, to je djelo koje samo zna uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na nama je da mi zanijetimo i da stalno obnavljamo naš nijet. Pazite, islamski učenjaci su govorili, znači ta stara naša ulema, nisam se ni sa čim više borio u svom životu nego sa nijetom. Odnosno da moj nijet bude iskren. Nisam malo pa šeitan ubaci po nešto. Pa čovjek dođe, posti pa se hvali da posti. Pa eto dođe na namaz pa se hvali da klanja. Pa dođe da, ne znam, ti udjelio zekat, kaže ja udjelio zekat, ti obavio hač i tako dalje. Te prve naše generacije, pravi pobožni Allahovi robova, oni su više skrivali svoja dobra djela nego što su skrivali svoja hrđava ili loša djela. Pazite koliko je to bilo do te mjere da niko nije znao šta rade od hajra. Stoga i mi, znači svoje ibadete, treba nekako da sakrijemo, jer to je ono što je direktno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. A ono što prikažemo ljudima, tu sigurno ima, što kažu, udjela ria ili prikazivanje kod ljudi koje poništava naša djela. Stoga insan treba da povede računa da ne govori mnogo o svojim ibadetima, osim u situaciji ako želi ili može na takav način da postakne druge. Pa da spomene ljudi ima tu i tu da se klanja noći namaz, primjer radi. Ili ima ljudi tu i tu, treba čovjek pomoći tu porodicu, pa da postakne ljude da bi to moglo nešto da se dogodi. A ne inače da se hvali, jer na takav način se gube naša djela. Tako da, eto, mi ne možemo reći, naš narod ovdje, alhamdulillah, kažem na našim prostorima, vezano za Bosnu i za Sandžak, i naš narod od davnina voli postiti. I naš narod od davnina se uči da posti. Čak i djeca koja su i maloletna, koja nisu ni obavezna, ali eto nekako djeca vole da ustanu sa svojim roditeljima kad je sehur, da sjednu sa roditeljima, da ručaju tu sa roditeljima, da onda eto u toj situaciji se potrude, sećam se što kažu i mi smo bili djeca, pa čak u drugom, trećem razredu postili bi to, bi se trudili, baš ono dođe teško, pa onda spavaj, pa aj tako su radili ashabi, drugovi Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, oni su učili svoju djecu da poste. Pa kad bi djeci otežalo, kad djeca ne bi mogla da izdrže, onda bi, kaže, oni uzeli svoju djecu, odveli bi ih do džamije, jer u džamijama nije bilo hrane i pića. I onda, kaže, djeca bi boravila, igrala bi se po džami, a ne bi mogla da se iftare, ne bi bilo hrane i pića unutra. I onda bi tako djecu zamajali da djeci izdrže ostatak dana. I onda dijete, kad mu ti ispričaš kakva nagrada ga čeka kod Allaha spontana za taj dan, kakva je ljepota to što je dijete uradilo, onda se dijete na takav način uči. I ja kažem, naš narod ovdje, alhamdulillah, od davnina posti, od davnina klanja teraviju, jedino ovdje što moramo podvući, pored svega toga, što narod voli postit, što narod voli klanja teraviju, mora se shvatiti da je velika, velika i osnovna obaveza da se klanja 5 dnevnih namaza. 5 dnevnih namaza, to insan ne bi smeo ni slučajno da bude tu nemaran i da bude tu, što kažemo, labilan, pa da sebi
pravo da ne mora klanjati, a hoće postiti. Znači i namaz treba da ide u sve to. Efendija, evo, šta bi onako za kraj ovog našeg razgovora poručili vi svim postačima? Mnogo je bitno da čovjek, eto koji na samom početku smo rekli, iskoristi priliku da ne propusti ove mubarek dane. Vidjeli ste sami, subhanallah, kako je odjedno moguće da nam se zabrane džamije, kako je odjedno moguće da Allah najbolje zna šta na sljedeće godine čeka. Hoćemo li uopšte dočekati Ramazan i u kakvom halu i stanju ćemo dočekati Ramazan. Kao što vidite, velike imperije, velike, što kažu, jake sile, moćne sile preko noći padaju, preko noći nestaju. Allah najbolje zna u kakvom ćemo mi biti stanju sljedeće godine i da li ćemo moći, da li ćemo imati mogućnosti da postimo i da provedemo Ramazan ovako kako danas možemo to da učinimo, moleći Allaha da nam to primi. Jer vi znate da mnogo slučajeva imamo dole po Somaliji, imamo dole po ovim afričkim državama gdje ljudi pitaju šejhove da li mu je dozvoljeno da posti dva dana bez iftara, pa je šejh pitao zbog čega, kaže nemamo ništa iftari. Nemamo ništa iftari, pa eto da nijetimo po dva dana da postimo odjednom. U hadisima Allahovog poslanika, on kaže, Allahov poslanik, da to muslimanima nije dozvoljeno bez razloga da rade. Jer kaže, vi to ne možete, a ja mogu. Pa bi Allahov poslanik nekad spajao i po dva, tri dana odjednom postio bi, ne bi se nikako iftario. A dok u svojim drugovima to nije preporučivo. Ali hoću da vam kažem, nekad te muka natera. Vi ste vidjeli sad kako za trenutak može sve da se preokrene, pa ne smiješ izaći na ulicu 5 dana, pa ne možeš kupiti, pa ne možeš. Allah najbolje zna šta nas može za 10 sljedeće godine. Mi molimo Allaha spantala da ne bude tih problema, nego da nam bude, što kažu, sve bolje i bolje. Ali treba čovjek ovo da iskoristi. Pazite, blagodat Ramazana, što kažu s jednom pričom, eto, hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedan da sahaba došao je kod Allahovog poslanika i kaže, Allahov poslaniče, znam dvojicu ljudi, primili su islam zajedno. Jedan je prošle godine, kaže, preselio kao šehid. Pazite, kao šehid preselio, to je velika nagrada. A drugi, kaže, Allahov poslaniče, preselio je godinu dana nakon njega, odnosno ove godine skoro preselio, i ja sam ih usnio, Allahov poslaniče. Pa sam usnio da ovaj drugi koji je preselio, ne kao šehid, nego običnom smrću, kaže, da je ušao prvi u dženet od onog šehida. Kaže, Allahov poslaniče, kakav je moj san? Odnosno, je mi ovaj san ispravan, je ovaj san, znači može se ovako ovo vidjeti, kaže Allahov poslanik, pa šta misliš ti nego ispravan je. Jer onaj je prvi preselio kao šejtan, kaže Allahov poslanik, ali ovaj drugi je imao priliku Ramazan, imao je priliku namaze obavljati, imao je priliku udjeljivati sadaku, pa mu je Allah zbog toga povećao deređu, dao mu se vape, pa je pretekao svoga brata sa godinom, znači i badet, odnosno direktno se spominje među prvim djelima Ramazan. Među prvim djelima post. E zato kažem, imamo sad mogućnost koju ne smijemo da prokockamo, jer Allah najbolje zna šta nas sve čeka sljedeće godine. Kako spominju neko čipovanje, kako spominju, može nam neko preko tih čipova u grad da nas uopšte neće više vuć da postimo, da nećemo moći držimo ni sad vremena bez vode, da neće, Allah najbolje zna. Zato kažem, treba ovu priliku iskoristiti, ne smijemo se igrati, ne smijemo je prokockati. Efendija, ja vam se od srca zahvaljujem na izdvojenom vremenu i na jednom evo lijepom razgovoru prije svega. Allah vam dao svako dobro. Barek Allahu fik. Amin ako Bog. Poštovani slušaoci i dragi gledaoci, bili su ovo još jedni ramazanski muhabeti. Čuli ste našeg efendiju Seada. Iskoristite ovaj Ramazan najbolje što možete. A i ovih par minuta do još jednog iftara koliko nam je preostalo, iskoristite na najbolji način. Do sljedećeg gledanja, selam aleikum i doviđenja. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام